očevici neobičnih pojava na... Da, da, da. Evo ga, evo, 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 evo ga, evo ga, brate. Možete li nam se predstaviti? Sreten Žujkić, penzioner. Dragi sugrađani, naš slušalac, penzioner, bio je svedok neobičnih dešavanja na nebu. Hoćete li nam reći šta ste tačno videli? A video sam, to je bila neka plavičasta magma, nešto, i to je tako se... To se kretalo i onda odjednom nestalo. Gde? Mislim da je otišlo u pravcu Grocke. Da vas pitam, da li je to što ste videli u vezi sa zemljotresom i nestankom struje? A da ja vas pitam, šta je sa 500 miliona neprijavljenih Kineza? A? Ćutimo. Ćutimo! Neprijavljeni Kinezi, 500 miliona, oni kopaju tunele, kopaju rupe. Do Moskve, do Pariza, do Londona, Čale. Do Vašingtona. Svetska globalizacija vodi specifičan rat protiv cele...